أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Gospodaru svih svjetova, vladaru svega vidljivog i nevidljivog, salavati i selame donosimo na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhameda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, drugove sahabe i sve one koji ga slijede na putu dobra do sudnjega dana. Allahume amin. Huzejfe ibn Jeman radi Allahu anhu prenosi da je Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: tako mi onoga učio je ruci moja duša, ili ćete naređivati na dobro, a odvraćati od zla, ili ću vam poslati kaznu, pa ćete ga vi moliti, a on vam se neće odazvati. Poštovana braćo, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam nas u ovom hadisu postiče da naređivanje na dobro, a odvraćanje od zla je jako važna stavka. Moramo se truditi da što više pričamo i što više dersimo, da govorimo ljudima na lijep način o vjeri, o dobru, o pozivanju na dobro, a odvraćanju od zla. Zle stvari su ružne i nakaradne stvari, koje svaki čovjek treba da što manje, a svi ljudi greše, to znamo, da što manje koristi te ružne stvari, da radi i da se kloni ružnih stvari i dijela, da poziva u Allahu Dželešanuhu vjeru, jer to je jedina vjera koja je primljena kod Allaha uzvišenog. Molim Allaha Dželešanuhu da vam ukabuli današnji post